Izuzetna mi je čast što danas zajedno sa vama prisustvujem obilježavanju 26 godina borbe za istinu i pravdu, borbe protiv izjednačavanja žrtve i zločinca, borbe protiv onih koji su nam u najtežim trenucima okrenuli leđa i izdali nas, borbe protiv onih koji su počinili genocid nad stanovnicima općine Vitez, a posebno sela Ahmići, ubijajući nedužnu djecu, starce i žene. Danas smo ovdje da se prisjetimo i oživimo sjećanja na sve učesnike rata koji su se suprotstavili izdajnicima i spriječili istrebljenje nas Bošnjaka. Kao federalni ministar unutrašnjih poslova istakao bih posebnu ulogu pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u odbrani Viteza, ne umanjujući pritom značaj i ulogu drugih učesnika rata u odbrani naše domovine. Jedina legalno organizovana oružana formacija koja se mogla suprotstaviti destrukciji države i njene bezbjednosti bila je policija. To su agresorske snage vrlo dobro znale, zato su po svaku cijenu nastojale prvo destabilizirati policiju, kao što su to uradili i ovdje, u starom Vitezu. Hrvati u Bosni i Hercegovini, odnosno režim Franje Tuđmana, vrlo jasno je pokazao svoje političke namjere osnivanjem Hrvatske zajednice Herceg Bosne 18. novembra 1991. godine, a sredstvom kojim će se doći do planiranog cilja pokazao je Mate Boban 8. i 10. aprila 1992. godine svojim odlukama i naredbama o osnivanju HVO-a kao vojne sile i proglašenjem teritorijalne odbrane nelegalnom i neprijateljskom. Vojne i političke prilike u Vitezu tokom 1992. godine karakteristične su po odvojenom vojnom organiziranju Hrvata i Bošnjaka, rušenju legalne općinske vlasti i uspostavi jednonacionalne HVO vlasti od strane HDZ-a. Prvi agresivni potezi HVO-a počeli su već 18. juna 1992. godine kada su njegovi bojovnici okupirali zgrade stanice javne bezbjednosti i skupštine općine Vitez, postavljajući na njih svoje nacionalne zastave. S obzirom da od toga datuma legalni općinski organi u Vitezi više nisu mogli normalno funkcionisati, izvršni odbor SDA 11. jula 1992. godine održao je sastanak na kojem je zaključeno da je neophodno odmah formirati koordinacioni odbor za zaštitu interesa muslimana Viteza, koji nisu priznavali vladu HVO-a, niti paradržavnu organizaciju Hrvatske zajednice Herceg Bosne, a sve njihove odluke i naredbe smatrane su nevažeće. Suprotnost između hrvatskog i bošnjačkog naroda na prostoru općine Vitez su se postepeno zaoštravale do tog stepena da je rat postao neizbježno sredstvo, pomoću kojeg su se pokušali ostvariti postavljeni ciljevi, a koji se nisu mogli realizirati političkim ciljevima. Iako je bošnjačka strana pokušavala da ove sporove riješi mirnim putem, hrvatske političke i vojne strukture nisu ni po cijenu rata odustajale od formiranja svoje paradržave Herceg Bosne. Stoga je u avgustu 1992. godine HVO pojačao pritisak na političke i vojne strukture Bošnjaka općine Vitez sa ciljem da priznaju Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu i da se armija BiH dovede pod komandu HVO-a. Istovremeno su vršili različite vrste pritisaka i ucjena, kao što su paljevine i miniranje bošnjačkih objekata, oduzimanje oružja na punktovima od Bošnjaka, ubistva bošnjačkih civila i pripadnika armije, postavljanje ultimatuma i sl. U nadi da će uspjeti u ovome naumu sklopljeni sporazum iz Pečuja od 5. oktobra 1992. godine o saradnji između hrvatske i srpske strane, povlačenje svojih predstavnika iz organa vlasti BiH i formiranje zajedničke komisije za teritorijalno razgraničenje i određivanje granica. Razlog takvom ponašanju bio je potpuno razumljiv, jer su obje strane imali isti politički i ratni cilj istog protivnika, nas Bošnjake. Nakon toga otpočeo je napad na stari Vitez u ranim jutarnjim satima 16. aprila 1993. godine, dok se većina bošnjačkog stanovništva nalazila na spavanju. Pješadijski napad pripadnika HVO sinhronizovan je sa artiljerijskom podrškom, što je za posljedicu imalo ubrzanu reakciju pripadnika armija BiH u aktivnostima za uzimanje odbrambenih položaja i formiranja linije odbrane kao i evakuacije civilnog stanovništva u sklonište. Spletom okolnosti od jedinica armije BiH koje su bile razmještene na tom dijelu
Viteške teritorije nalazili su se komanda operativnog štaba teritorijalne odbrane Vitez sa prištapskim jedinicama, jedinica vojne policije 325. Brdske brigade i pripadnici stanice javne bezbjednosti Vitez. Upravo su oni držali liniju prema crkvi odakle je izvršen prvi napad na stari Vitez i to je ključna borba za opstanak starog Viteza pod kontrolom armije BiH. Početni uspjesi HVO-a koji su bili podržani faktorom iznenađenja, pripadnici armije su zajedno sa pripadnicima policije uspjeli amortizovati i organizovati kružnu odbranu radi zaštite vlastitih života, civilnog stanovništva i teritorijalnog prostora starog Viteza. Nakon što je prvog dana agresije odbranjen stari Vitez, branitelji i stanovništvo su morali pod hitno već drugog dana da izgrađuju određene zaklone od sredstava koje su im bila pri ruci. U narednih nekoliko mjeseci oko cijelog starog Viteza bila je uspostavljena dobra odbrambena linija, a koja je davala značajnu sigurnost braniteljima, a neprijateljima velike probleme u napadima. Stari Vitez na linijama odbrane branilo je skoro godinu dana od agresije Hrvatskog vijeća odbrane ukupno 317 boraca. Dodajući ovom spisku pripadnike štaba odbrane starog Viteza, desetak ljudi službe obezbjeđenja od 2 do 5 kriminalističke službe, dvojica ljudi i sanitet u kojim su radili ljekari i medicinske sestre, tako da je ukupan broj branitelja iznosio oko 340 ljudi. Svi su oni dali značajan doprinos u odbrani starog Viteza, uz napomenu da su veliki doprinos odbrani ovog dijela grada dali starješine i pripadnici armije na vanjskim linijama odbrane. U odbrani starog Viteza, nažalost, poginulo je 45 branitelja i 24 civila, a ranjeno je lekše i teže veći broj boraca i civila. Uloga policije u periodu odbrambeno-oslobodilačkog rata nemjerljiva je iz više razloga. Od same pripreme za odbranu do onoga što je uslijedilo nakon okončanja ratnih dejstava. U vrijeme izbijanja agresije na Bosnu i Hercegovinu među prvima su stali u odbranu naše zemlje, stavljajući na raspolaganje i funkciju materijalno-tehničkih resursa i ono najvažnije, svoje živote. Veliki broj njih, nažalost, dali su svoje živote za odbranu naše države, a neki od njih od posljedica ranjavanja ostali su invalidi. Nemjerljiva je uloga i u postratnom periodu, posebno nakon potpisivanja Vašingtonskog sporazuma, kada je policija držala punktove razgraničenja zajedno sa vojnom policijom u starom Vitezu i kada su u Donjem Vakufu 6. dan po oslobađanju pripadnici policije iz Viteza bili raspoređeni na kontrolnim punktovima u gradu. Svoje ratno iskustvo pojedini pripadnici policije prenosili su i na kadete, koje su obučavali u Bugojnu i na taj način su dali ogroman doprinos očuvanju i jačanju policijske profesije. Danas, s obzirom na nacionalni ključ, ovdje zamjenik policije je Bošnjak, Selver Mahmutović, čovjek koji je 316 dana proveo u odbrani starog Viteza i čije ime, zajedno sa imenima svih ostalih učesnika u ratu, treba da pamtimo. Uprkos činjenici da smo odbranili Bosnu i Hercegovini, da su pojedini zločinci kažnjeni za svoja krvava djela, ipak su uspjeli u naumu da zatruju nove generacije mladih ljudi, iskrivljujući historijske činjenice i negirajući istinu. Nadajući se da će vremenom istina izblijediti i da ćemo se mi umoriti od svakodnevnog dokazivanja da smo se borili za opstanak našeg naroda, a samim tim i za opstanak Bosne i Hercegovine. U inat tome trebamo svaki dan, iz dana u dan, ponavljati budućim generacijama istinu o ratnim dešavanjama, obilježavajući sve događaje i bitke koje su doprinijeli opstanku BiH. Bez obzira u kojem dijelu Bosne i Hercegovine su te bitke odigrale, bitan je njihov krajnji cilj, a to je borba za našim identitetom i za jedinstvenom i cjelovitom Bosnom i Hercegovinom. Samo na ovaj način možemo sačuvati istinu od zaborava i sve one koji su svoj život žrtvovali za našu budućnost. Još jednom vam se zahvaljujem na pozivu i nadam se da će današnji događaj prerasti u tradiciju, da se susrećemo i iskazujemo poštovanje prema svima onima koji su učestvovali u odbrani naše domovine Bosne i Hercegovine. Hvala lijepo.